A forum MNE koji organizuju besplatan kurs preduzetništva kroz projekat Inkluzivan napredak ka EU integracijama, osnaživanje civilnog društva za učinkovit doprinos inkluzivnom razvoju lokalnih zajednica je tema o kojoj razgovaramo sa Anjom Ređić iz Forum MNE. Dobro jutro i dobrodošli, Anja. Dobro jutro, vam i vašim gledalcima, hvala na pozivu. Ja najavih kurs preduzetništva, o čemu se tačno radi, dajte nam malo više detalja. Dakle, kurs preduzetništva sprovodi Forum MNE u partnerstvu sa Centrom za omladinsku edukaciju, a finansiran je od strane Evropske unije, Ministarstva javne uprave, dio je projekta Inkluzivan napredak kao i integracijama i dio je programa One Stop Shop modela obuke. Dakle, voljela bih da naglasim u početku da je to potpuno besplatan, dakle, kurs, tromjesečni kurs koji sprovodi Unija mladih preduzetnika i oni će pomoći mladim ljudima da opremiće ih alatima i resursima za osmišljavanje biznis ideja i eventualno realizaciju biznis ideja. Eto, koja je to negdje ciljna grupa, možemo zaključiti iz cijele ove priče, ljudi koji su u potrebi za poslom, negdje koji imaju volju da se oprobaju u svijet preduzetništva, šta mogu očekivati konkretno, no, rekli ste 3 mjeseca besplatan kurs, što je jako dobro u ovim momentima za nas, naravno, koje su to teme i negdje moduli koji će biti obuhvaćeni tokom kursa? Pa prije svega naša ciljna grupa su mladi ljudi od 17 do 30 godina iz centralne regije Crne Gore, dakle iz opština Podgorice, Tuzi, Cetinja, Danilovgrada i naravno Nikšića. Kurs preduzetništva je namijenjen za 25 mladih ljudi i mi smo pokušali da budemo maksimalno fleksibilni u smislu da nudimo mogućnost da se ljudi prijave individualno u paru ili u malim grupama ukoliko eventualno dijele biznis ideju sa nekim kako bi mogli tu biznis ideju zajedno i da realizuju. Sami kurs se sastoji iz 2 modula. Prvi modul se zove Uvod u preduzetništvo i on će se realizovati početkom septembra, podrazumijeva 4-dnevnu obuku, dok će drugi modul biti više onako praktičan i on će trajati 3 mjeseca, gdje će 25 mladih ljudi imati mentorstvo pet uspješnih mladih preduzetnika i preduzetnica i gdje će steći mnoštvo znanja i iskustava. I na kraju kursa će imati mogućnost da predstave svoje biznis ideje široj javnosti kroz taj finalni događaj. To je lijepo, znači na poklonu jedan dobar kurs, jedno znanje i možda uvod u cijelu u priču za ljude od 17 do 30 godina u centralnom dijelu Crne Gore i naši Nikšićani svakako imaju priliku. Ovo je jedan poziv za njih da razmisle, da se informišu, a to mogu da urade gdje, na vjerovatno našem sajtu, društvenim mrežama. Apsolutno, prijave su u toku, dakle mogu naći aplikacionu formu na sajtu foruma MNE. Aplikaciona forma je prilično jednostavna za popuniti, oduzet će vam svega nekoliko minuta, tako da mi planiramo u zadnjoj sedmici avgusta da sprovodimo intervjue, da se malo više upoznamo sa zainteresovanim mladim ljudima i da im pružimo više informacija o samom kursu, a dakle kurs sami će početi početkom septembra. Jasno. Koji su to, Anja, kriterijumi za prijavu i na koji način ćete birati polaznike? Pa u suštini nama prednost imaju mladi koji nisu zaposleni, nisu u procesu obrazovanja ili obuci, takozvana NEET kategorija mladih. Također bitna je i ova starosna granica, dakle od 17 do 30 godina, centralna regija Crne Gore u pitanju i jedna zainteresovanost za preduzetništvo i mogućnost da učestvuju u cjelokupnom kursu, dakle da pohađaju svih 3 mjeseca kursa. To su u suštini neki glavni kriterijumi, da. Obezbijedili ste mentorstvo, radionice, kao što ste već rekli, u tom prvom dijelu prije praktičnog dijela i negdje upoznavanje i uvodu svih preduzetništva, nakon čega i traje sam kurs od 3 mjeseca. Da li je ovo prvi put da sprovodite ovakav projekat? Nije prvi put, ovo je već 3. generacija polaznika One Stop Shop modela obuke, a također željela bih da kažem da planiramo i novi projekat na sjeveru koji će također uključivati kurs preduzetništva, tako da planiramo da nastavimo ovako uspješnim koracima. Znači da ovi
protekli, prethodni godina su dobro se pokazali, je li tako? Iznjedrili dobro su se pokazali, tako je, tim putem. Tako je, dobro su se pokazali. Postoji jedno opšte zadovoljstvo među polaznicima i polaznicama One Stop Shop model obuke, tako da smo mi nastavili sa sprovođenjem. Nakon kursa dobio je sertifikat ili tako? Dobio je sertifikate sa informacijama o svim modulima koje su prošli. Smatramo da je to jako važno zbog njihove dalje konkurentnosti na tržištu rada i eventualne povećanje zapošljivosti. Jasno. Kakve su aktivnosti sprovedene od strane forumne u proteklom periodu? Evo, rekli ste da u planu za budućnost imate da pokrijete i taj negdje sjeverni dio Crne Gore. Kada je ovakva priča u pitanju, čime se bavite još? Pa mi se bavimo mnoštvom aktivnosti. Evo, upravo smo imali sajam poslova u sklopu One Stop Shop modela obuke u hotelu Ramada prije neke dvije sedmice, tako da u formu je uvijek dinamično. Dinamično i radno, dinamično što potvrđuje radno, svakako i ova priča od jutro se znači da pozovemo građane, mlade ljude iz Crne Gore, iz opština koje ste pomenuli i iz glavnog grada, da koliko su zainteresovani, se prijave na ovaj kurs i dobit će vjerovatno priliku da se obučavaju i da negdje na kraju budu mladi preduzetnici i da uđu u cijeli taj svijet poslovanja zahvaljujući forumu MNE. Apsolutno, dakle, voljela bih da ohrabrim mlade ljude koji su zainteresovani da uđu u preduzetničke vode, da se prijave. Na sajtu foruma mogu naći više informacije o samom kursu. Tako da, eto, jednostavna želim, je prijava, svega par minuta ste rekli. Jeste, svega par minuta prijava, vrlo jednostavno. Kriterijume sam pomenula, nisu mnogo zahtjevni. Tako da, sve je na ljudima koji žele da se prijave za kurs. Vi ste tu da im objasnite i ako postoje neke nejasnoće i da naravno krenu od početka septembra se druži. Tako je, mi smo tu da obećamo kvalitet samog kursa. Eto, toliko od mene. Anja, hvala vam puno što ste izdvojili vrijeme, došli u Nikšić, govorili o ovom projektu, puno sreće u daljem radu i pratit ćemo vas i naravno družit ćemo se i negdje zajedničkim snagama posticati mlade ljude. Nadam se. Hvala vam mnogo na pozivu. Hvala i vam.